Povod je izjava gradonačelnika Tomaševića kad je ničim izazvan govorio o dugu od 8,2 milijarde kuna za grad Zagreb i onda je to još senzacionalistički začinio s time da je taj dug zapravo jednak godišnjem proračunu. Gradonačelnik je time pokazao elementarno neznanje iz financija i zapravo mu financije i nisu prioritet u ovom slučaju, nego mu je prioritet senzacija. Ili možda manipulacija. Holding da je 4,5 milijarde kuna da je zadužen 100%, što je daleko više od zakonom dopuštenog, a to je 20%. Dakle, takva tvrdnja gradonačelnika koji je ukazao na nezakonitost poslovanja bivše garniture gradske uprave je nas je ponukala da pokušamo dokumentirati činjenice i dokazati, što nije bilo teško, da je ta tvrdnja daleko, daleko od istine. Naime, prije svega, podaci koje je on objavio vezano za tri subjekta, to su Zagrebački električni tramvaj, Holding i Grad Zagreb, odabrana tri subjekta, zašto nema ih više ili zašto nije manje, to on sam zna. On govori o nekoj povezanosti, da, vlasnici jesu, Grad Zagreb je vlasnik i Holdinga i Zeta, kao i mnogih drugih trgovačkih društava koje on nije obuhvatio, koji sigurno isto imaju svoje dugove, a koji su neposredno vezani na Grad Zagreb. No, zašto je uzeo ta tri, on bi morao znati odgovor. Ali uzeti dugove od tri subjekta i mjeriti u odnosu na prihod ili proračun samo jednog od njih je naprosto smiješno. Dakle, dug Zeta, dug Holdinga i dug Grada Zagreba mjeriti sa prihodima Grada Zagreba, jednog od ta tri. I to bez, pazite, proračunskih korisnika. A proračun čini prihodi Grada Zagreba i rashodi i prihodi i rashodi proračunskih korisnika, što se u jednom dokumentu objavljuje kao proračun. Za proteklu godinu to je bilo oko 12 milijardi kuna. Nego se mjeri onoliko koliko dospio ugovor. Isto kao doma kad imate kredit za stan. Imate kredit od 100.000 eura. Što je vaša briga? Da li rata može, da li primanja mogu izdržati tu ratu? I mjeri se ili mjesečni prihod vaš, ili godišnji, i rate koje dospijevaju mjesečno ili godišnje, a ne ukupan dug od 100.000 eura u odnosu na vaša godišnja primanja. Pa to je ne znam koliko puta više. Pa takav dug kad bi se mjerio u državi, pa mi bi poludili u odnosu na proračun. Jer 40 milijardi kuna je dug države ukupan konsolidirani u odnosu na proračun koji je 20 milijuna, to je 200% onda. Ali se ne mijenji, ima mjera koja se mjeri, a to je u odnosu na društveni bruto proizvod.